obilazimo stare, slabo pokretne osobe koje, nažalost, trebaju tuđu pomoć. Normalno da je to prioritet i u buduće, jer stare osobe su osobe bez kojih ne bi bilo nas, koji zaslužuju punu pažnju i punu brigu i trudit ćemo se da to radimo i u buduće. S tim što imamo cilj da u narednom periodu taj program proširimo. Zašto da proširimo? Zato jer se broj stanovnika utivat više nije ko što je bio, broj stanovnika se povećao, imamo veliki broj osoba koje nam traže pomoć i pojedini dijelovi grada do sada nisu bili obuhvaćeni time, tako da planiramo da u sljedećem periodu uđu i ti, da kažem, dijelovi grada koji se malo nalaze periferno, ali time moramo povećati broj gerento domaćica. I e, normalno da u buduće planiramo i formiranje jednog centra za stare osobe, znači gdje bi te osobe imali neke svoje sadržaje, gdje bi se okupljali i e, čak bi radili, i to nam je u planu, to je naš plan, i obuhvatio da radimo neke, da kažem, kurseve jezika, kurseve računara zavisnosti od njihove starostne dobi i od toga koliko će oni biti zainteresovani za te kurseve, a nadamo se da će biti interesovanja.